Poštovani gledaoci, želimo vam dobroveče. U reporteru donosimo. Da li će uskoro biti povišice penzija, govore čelni ljudi Udruženja penzionera Zeničko-Dobojskog kantona. Federalni ministar rada i socijalne politike Adnan Delić najavio da će od ponoći 6. decembra svi prijavljeni na javni poziv za EU pomoć moći provjeriti da li će dobiti sredstva za prevazilaženje energetske krize. Na listi je 2026 domaćinstava iz Maglaja. Danas je Međunarodni dan volontera. Koliko učestvujemo u ovom humanom, dobrovoljnom doprinosu i koliko poznajemo njihov rad? Zvali to usklađivanjem ili rastom, koja marka uvećana penzija korisnicima je uvijek dobro došla. Kada i koliko će rasti iznosi penzija u Federaciji Bosne i Hercegovine, a hoće li januarska biti usklađena, saznajte u nastavku. Pa ja vjerujem da novi predstavnici vlasti žele da pokažu penzionerima da misle sve najbolje. Pa evo, svjedoci smo da u zadnjim mjesecima isplata penzija ne čekaju do 5. mjesecu. Evo, ova je sada penzija konkretno bila 1. Što Federalni zavod PIO MIO, ja slobodno mogu reći, sada nije više u deficitu, nego je u suficitu. Nadamo se da ćemo postići i dobar i kvalitetan dogovor sa ministrom i sa novim premijerom Nikšićem i ministrom Delićem, ja mislim da je on nije Smaglajlija, oko usklađivanja penzija. Vi znate da usklađivanje penzija je po zakonu i ide retroaktivno. Znači, što je retroaktivno, odluka se donosi 15. aprila i isplaćuje se retroaktivno od januara tekuće godine, s tim što bi bilo isplata 5. maja. Mi s njima već razgovaramo da ne čekamo 5. maj, nego da usklađivanje ne ide retroaktivno, nego da ide odmah od januara, kako bi penzioneri mogli dobiti uvećanu penziju 5. februara, znači januarsku penziju. Koji je to procenat, to niko još ne može znati dok statistika ne izbaci svoje podatke, jer sami znate da se penzije usklađivaju prema dva parametra, znači rastom BDP-a i rastom troškova života, znači 50% rast BDP-a, 50% troškova života. Jedno je kad kažemo penzije rastu, a drugo je kad kažemo penzije se usklađuju. Sasvim dva različita pojma. Znači, rekao sam, penzije se usklađuju prema dva parametra. A ako rastu, znači, to je vanredno povećanje koje mi očekujemo u ovoj godini. Rekao sam da Federalni zavod PIO MIO posluje u suficitu i vjerujte, očekujemo i vanredno povećanje penzija, ne usklađivanje, nego povećanje koje treba da se desi u 8. mjesecu ove tekuće godine, naredne godine. Znamo i koja je cijena metra drva, odnosno tone uglja. Kako će se penzioneri grijati ovu zimu, oni koji su primorani da se griju upravo na takav način? Penzioner na 10 jednaki mjesečni rata putem Federalnog zavoda PIO MIO može obezbijediti drvo, ugalj, pelet. Također, evo sada razgovaramo, ukoliko bude šumsko privredno dobro Zeničko-Dobojskog kantona u mogućnosti, isto tako penzioneri imaju zimnicu, jer najjeftiniji ogrev je preko šumskog privrednog dobra Zeničko-Dobojskog kantona. Naprimjer, penzioner digne na godinu dana zimnicu 1000 maraka, ode u šumsko privredno dobro 850 maraka, 10 kubika drveta ogrevnog. Federalni ministar rada i socijalne politike Adnan Delić najavio je da će od ponoći 6. decembra svi prijavljeni na javni poziv za EU pomoć putem aplikacije moći provjeriti da li će dobiti sredstva za prevazilaženje energetske krize. Na listi je 2026 domaćinstava iz Maglaja. EU pomoć će, kaže Delić, dobiti 152.488 domaćinstava u Federaciji Bosne i Hercegovine. Najveći broj aplikacija koje ispunjavaju uslove u kategoriji penzionera gdje je 115.945 prihvaćenih prijava. Zatim u kategoriji domaćinstava koje primaju dječji doplatak 29.945.
U kategoriji domaćinstava u kojima žive osobe na stalnoj novčanoj pomoći ukupno je 5.558 uspješnih prijava, dok je u kategoriji domaćinstava koja čine samohrani roditelji ukupno 1.040 prihvaćenih prijava. Kada je provjera u pitanju, odete na stranicu eupomoć.fmrsp.gov.ba, u naznačeno mjesto ukucate svoj ili jedinstveni matični broj bilo kojeg člana domaćinstva, klik na polje za potvrdu i klik na pretraživanje. Rok za prigovore od 6. do 12. ovog mjeseca. Mjesto je opština u kojoj je podnesen prijavljeni obrazac, a uz prigovor je potrebno priložiti dokument kojim se dokazuje osnovanost prigovora o ispunjavanju uslova propisanih javnim pozivom. Na listi korisnika iz Maglaja je 47 domaćinstava u kojima žive materijalno neosigurane i za rad nesposobne osobe koje nemaju prijeko potrebnih sredstava za izdržavanje. Nesposobne su za rad i ne mogu osigurati sredstva za život po nekom drugom osnovu, a kojima je u decembru 2022. godine isplaćeno pravo na stalnu novčanu pomoć prema propisima iz oblasti socijalne zaštite. 311 je domaćinstava u kojima žive djeca koja su zaključno sa 31.6.2023. godine ostavila pravo na dječji dodatak po osnovu Zakona o materijalnoj podršci porodica sa djecom u Federaciji Bosne i Hercegovine. 1.659 domaćinstava je u trećoj kategoriji domaćinstva u kojima su najviše dva člana korisnici prava na penziju po propisima o penzijsko-invalidskom osiguranju u iznosu koji nije viši od iznosa za garantovane penzije za decembar 2022. godine prema podacima Federalnog zavoda PIO, i to pod uslovom da nisu korisnici razmjerne penzije sa inostranstvom i da nijedan odrasli član domaćinstva tokom prošle godine nije ostvarivao dodatna primanja po osnovu radnog odnosa. 9 domaćinstava iz Maglaja je u četvrtoj kategoriji jednoroditeljske porodice u kojima je otac nepoznat ili jedan roditelj preminuo. Ukupno iz Maglaja 2026. Gostujući nedavno u našem programu na upit kada će biti sredstva na računima krajnjih korisnika, ministar Delić je rekao da se nada da će to biti do kraja ove godine. Lijepu vijest podijelila je gimnazija Edhemul Abdić, čiji učenici već godinama učestvuju i osvajaju nagrade na konkursu Mladi i nasljeđe Federalnog ministarstva kulture i sporta. Ovogodišnja tema bila je živa baština. Učenici Maglijske gimnazije su pod mentorstvom profesorice Amile Hidić uradili i prijavili fotografije, likovne i ručne radove te video inserte. U kategoriji fotografija učenica Dalila Bečirović zauzela je prvo i treće mjesto za fotografije nazvane Šutkuša i spijanje kafe u miru i tišini, te pita kao dio porodične tradicije, a učenica Neila Muminović osvojila je drugo mjesto za fotografiju naziva U duhu žive baštine na času književnosti. Nagrade će im biti uručene 12. decembra u Mostaru. Još jedna nagrada na pomenutom konkursu Federalnog ministarstva kulture i sporta kroz navedeni konkurs došla je u našu čaršiju, i to u ruke učenice osnovne škole Maglaj Ajše Kalabić, čiji je likovni rad Nasljeđe grad u konkurenciji učenika osnovnih škola od 1. do 5. razreda osvojio najviše glasova. I Ajša će sa svojom nastavnicom Dinkom Muharemović put Mostara po svoju nagradu. Čestitamo! Danas svoj dan slave i volonteri. Međunarodni dan volontera proglasila je Generalna skupština Ujedinjenih naroda 5. decembra 1985. godine. Od tada se svake godine na taj dan obilježava Međunarodni dan volontera, čiji je cilj promocija, informisanje i edukacija o aktivnostima i značaju volonterskog rada. Sve aktivnosti volontera i dobrovoljni rad kao ključ ekonomskog i društvenog napretka zajednice potrebno je promovisati na lokalnom, nacionalnom i međunarodnom nivou. Uvažavajući osnovna ljudska prava utvrđena Deklaracijom Ujedinjenih naroda o ljudskim pravima, poštujući načela volonterizma, volonteri kroz svoje djelovanje izgrađuju zajednicu koja uvažava dostojanstvo svih ljudi, doprinosi ostvarivanju osnovnih ljudskih prava i poboljšanju kvaliteta života,
podstiče rješavanje socijalnih, kulturnih, ekonomskih i ekoloških problema i doprinosi izgradnji humanijeg i pravednijeg društva. Milioni ljudi širom svijeta provode dio svog slobodnog vremena u volontiranju i razvijanju socijalnih vještina koje se u savremenom svijetu često zaboravljaju, kao što su solidarnost, tolerancija, empatija i osjećaj pripadnosti zajednici. Volonterski rad predstavlja svjesno poklanjanje vremena, vještina, znanja i energije za dobrobit drugih ljudi i zajednice. Volonteri su osobe iz svih društvenih grupa, svih uzrasta i imovinskog stanja, a aktivnosti na kojima se angažuju također variraju od učestvovanja u periodičnim akcijama do stalnih programa. Doprinos volontera društvenoj zajednici je velika, vrijednosti koje ih pokreću su univerzalne. Želja da se doprinese općem dobru i duhu solidarnosti bez očekivanja materijalne nagrade. Sve aktivnosti volontera i njihov dobrovoljni rad kao ključ ekonomskog i društvenog napretka zajednice potrebno je učiniti vidljivim i promovisati na lokalnoj, nacionalnoj i međunarodnoj razini. Posljednjih godina razvijaju se novi pristupi organizovanom volontiranju kroz organizacije civilnog društva i ustanove zdravstvene i socijalne zaštite, a važnost volonterskog angažmana pokazala se u brojnim kriznim situacijama sa kojima smo se suočili, kao što su pandemije, poplave i izbjegličke krize. Upravo su se volonteri našli u prvim redovima zaštite ranjivih grupa, saniranja štete, socijalne i psihološke podrške. Od prvih dana različitih kriznih situacija građani su reagovali i pokrenuli brojne volonterske inicijative, pokazujući važnost odgovornog i energičnog civilnog društva za stvaranje otporne i brižne zajednice. Svjetski dan zemljišta obilježava se svake godine 5. decembra kao sredstvo za usmjeravanje pažnje na važnost zdravog zemljišta i zalaganje za održivo upravljanje resursima zemljišta. Generalna skupština UN-a odredila je ovaj datum 2014. kao prvi službeni svjetski dan zemljišta, navode iz Instituta za zdravlje i sigurnost hrane Zenica. Cilj je podići svijest o važnosti i odnosu između zemljišta i vode u postizanju održivih i otpornih poljoprivredno-prehrambenih sistema. Svjetski dan zemljišta obilježava se 5. decembra svake godine od 2014. godine kao jedan od datuma koje su Ujedinjeni narodi proglasili od važnosti za skretanje pažnje na očuvanje životne sredine i zaštitu zdravlja celokupne planete. Zemljište je od ključne važnosti za zdravlje i ljudi i životinja. Iz zemlje nam dolazi voda za piće i hrana koju jedemo preko životinja ili direktno koju jedemo, tako da je kvalitet i zdravlje zemljišta vrlo važno za očuvanje našeg zdravlja. Zemljište je, nažalost, u cijelom svijetu jako ugroženo raznim ljudskim aktivnostima, također i kod nas, i zbog toga je važno skretati pažnju na važnost zemljišta za zdravlje ljudi. Ovaj dan se obilježava pod pokreteljstvom FAO, Organizacije Ujedinjenih naroda. Ove godine tema je u stvari povezanost zemljišta i vode sa zdravljem stanovništva. Voda kao jedan resurs koji svima je neophodan za život je usko vezan za zemljište i sve što se nalazi u zemljištu i sve što mi bacamo u zemljište na kraju dolazi do nas ili kroz vodu ili kroz hranu. Danas sam u Zenici sa velikim zadovoljstvom i želim da govorim o aspektima zemljišta, prije svega o ugroženosti zemljišta. Želim da najavim i da kažem da je zemljište postalo prvorazredna tema dnevnih redova međunarodnog zakonodavstva, da zemlja po zemlja, region po region, uključujući našu zemlju, sve više i sve češće štiti svoje zemljište od aspekata, ljudskih aspekata, prije svega antropogenog utjecaja, devastacije i destrukcije. Dakle, ono što smo smatrali podrškom i na neki način oslanjali se na to, na zemljište, postao je nježan resurs koji sve više popušta pod utjecajem ljudskih aktivnosti. Bez obzira na te sve činjenice, danas imamo inicijative da se sve više zemljištu posvećuje pažnja
iako je plodnog zemljišta sve manje i manje, a samo za jedan santimetar zemljišta treba 1000 godina da se stvori, iako neki postupci nerazumni, uključujući eruziju koja je van uticaja čovjeka, odnese to jedan santimetar zemljišta, odnese za 5 ili 10 minuta. Dakle, želimo govoriti o ruralnom razvoju i o razvoju poljoprivrede, gdje je zemljište glavni oslonac i možemo samo da se naslonimo na strategiju ruralnog razvoja koji je radio ovaj institut i da kažemo, jeli da govorimo o nekim aspektima revitalizacije poljoprivrede i mogućnostima, ja bih rekao, ruralnog razvoja, stabilizacije ruralnih područja. Iako to ruralno područje postaje sve u fokusu i sve teže i teže, za življenje ljudi, mlađi ljudi idu van njiva i van poljoprivrede ili u susjedne urbane sredine ili van ove zemlje, što predstavlja jedan problem ne samo za kanton Zemljiško-Dobojski, već za čitavo područje Bosne i Hercegovine. Također želim isto naglasiti da ćemo danas donositi neke zaključke i nadam se da će ovaj institut koji ima, ja bih rekao, pozitivnu valenciju, da utiče na neke stvari, da ćemo strateški se orijentisati ne samo prema kantonu, već i prema Federaciji Bosne i Hercegovine sa porukama zaštite i očuvanja zemljišta na ovim prostorima. Toliko za večeras u Reporteru TVM. Hvala za pažnju i ugodan vam nastavak večeri. Otkrite Bingov čarobni svijet za mališane. Lutka Barbie fantastičnih 9,95. Pista za autiće samo 34,95. Skafander za bebe 12,90. Sretne praznike. Želi vam Bingo. Danas je u Bosni i Hercegovini preovladavalo umjereno do pretežno oblačno vrijeme sa kišom u zapadnim i sjeverozapadnim područjima Bosne, koja se do kraja dana postepeno širila na veći dio zemlje. Tokom noći na planinama se očekuje snijeg. Dnevna temperatura od 4 do 10, na jugu do 12 stepeni. Danas u Maglaju pretežno oblačno. Temperatura zraka jutros u 7.30 iznosila je minus 3, a u 13 sati izmjerili smo 10 stepeni. Pogoršanje vremenskih prilika postepeno sa zapada širit će se u noćnim satima i zahvatiti cijelu Bosnu i Hercegovinu. Promjena će kod osjetljivih osoba uzrokovati meteoropatske reakcije poput glavobolje, reumatskih bolova, razdražljivosti, dekoncentracije. Osjet hladnoće pojačan većim sadržajem vlage u zraku pravit će probleme hroničnim bolesnicima. Poželjno je posvetiti pažnju adekvatnom odijevanju i ne izlagati se jačim fizičkim naporima. Kao i u prethodnom periodu i u nastavku decembra, nastavlja se sa promjenjivim i raznolikim vremenskim prilikama u Bosni i Hercegovini. Nakon što je početkom mjeseca ponegdje bilo toplo kao nikada do sada, od početka instrumentalnih mjerenja u decembru, pred nama je period s temperaturama primjerenim datumu u kalendaru u kojem se nalazimo. Pored osjetno nižih temperatura, očekujemo i snijeg u Bosni, a kišu u Hercegovini. Od poslijepodnevnih sati u utorak, kiša će prvo zahvatiti zapadnu, jugozapadnu Bosnu te područje Hercegovine i do kraja dana se proširiti na ostatak zemlje. U noći sa utorka na srijedu kiša će u Bosni prijeći u susnježicu i snijeg. Minimalne temperature zraka varirat će od minus 3 do 3 u Bosni, na području Hercegovine od 3 do 8 stepeni, a najviše dnevne između 0 i 5 u Bosni do 8 stepeni na jugu zemlje. Stabilnije vremenske prilike i nešto više temperature zraka izglede su za dane vikenda 9. i 10. decembra i početkom naredne sedmice. Prema raspoloživim sinoptičkim materijalima, padavine su moguće opet od četvrtka 14. 12. Jutarnje temperature zraka kretaće se između 0 i 5 u Bosni do 9 u Hercegovini, a maksimalno očekivane temperature varirat će između 6 i 12 u Hercegovini do 14 stepeni.
iz Federalnog hidrometeorološkog zavoda Dženan Zulum. Iz Bihamka upozoravaju na poledicu koja je moguća na zasinjenim dijelovima puteva preko planinskih prijevoja. Učestali su odroni na brojnim dionicama, a izdvajamo puteve Bugojno-Novi Travnik preko Rostova, Mostar-Polog, Čapljina-Studenci, Jajce-Crna Rijeka-Bugojno-Kupres, Tuzla-Bijeljina, Turbe-Karanovac i Sarajevo-Foča granični prijelaz Hum. Savjetujemo oprezniju vožnju i napominjemo da je posjedovanje zimske opreme zakonski obavezno. U toku je sanacija mosta Begića i Begovića na putu Jablanica-Mostar, zbog čega je saobraćaj na mostu regulisan semaforima. Zbog aktuelnih radova izdvajamo i magistralne puteve Novi Travnik-Bugojno preko Rostova, Bilješevo-Lašva, Čevljanovići-Nišići i Ključ-Sanski most. Na graničnim prijelazima nema dužih zadržavanja za putnička vozila. U novom Bingovom katalogu Slani sir, Delis, fantastičnih 2,35, Cvekla Bingo, Marku 95, Biskvit Milka 1,70, Čaj 9 trava, Plantago, senzacionalnih Marku 95, Sretne praznike, želi vam Bingo!